Deo svakog sajma kozmetike Dodir Pariza čine kongresna predavanja, na prvom mestu namenjena profesionalcima, ali i svima onima koji žele da budu u toku sa dešavanjima u industriji lepote. I u sklopu 30. sajma kozmetike biće održan kongres kozmetike. Teme predavanja pažljivo su odabrane kako bi se ispratila aktuelnost i novine u svetu nege i lepote. U subotu 14. oktobra biće održan 3. Cidesco Srbija kongres i 6. Srpsko-italijanski kongres na temu holističke masaže lica i tela, ajurveda i različiti ajurvedski tretmani. Specijalni gost kongresa i sajma Swami Siro Canarella, jedan od najvećih i najpoznatijih stručnjaka ajurvedske medicine u Italiji i u Evropi, član i docent Cidesco Italija, prikazat će dve masaže, tri doša masažu i kerala masažu. Ovoga puta na sajmu kozmetike bit ćete u prilici da se susretnete sa Cidesco International i članovima glavnog borda. Dobit ćete odgovore na sva pitanja koja vas zanimaju i to iz prve ruke. Cilj Cidesco sekcije Srbije je saradnja sa zemljama u okruženju. U nedelju 15. oktobra od 10.20 biće održan kurs kontinuirane edukacije na sljedeću temu – multidimenzionalni pristup u programima podmlađivanja kože. Biće prikazane i studije slučajeva, invazivne i neinvazivne tehnike, medicinske estetike i podmlađivanja kože. Kurs je namenjen lekarima, fizioterapeutima, medicinskim sestrama, zdravstvenim tehničarima, wellness terapeutima, u banjama i rehabilitacionim centrima, kao i zaposlenima u kozmetičkim i beauty centrima. Kurs je akreditovan od Zdravstvenog savjeta Srbije i slušalcima donosi 2 boda. Kotizacija za kurs iznosi 1000 dinara, a đacima i studentima škola za negu lepote odobrava se popust od 50%. U nedelju od 14 časova biće održan seminar na sljedeću temu: tradicionalna, komplementarna i konvencionalna medicina u službi lepote i zdravlja, integrativni pristup, kvantno-informaciona biorevitalizacija u kozmetologiji i kozmetici, koncept Alfiego. Seminar je akreditovan za zdravstvene radnike, biohemičare, lekare, stomatologe, farmaceute, medicinske sestre i zdravstvene tehničare. Slušalcima donosi 4 boda. Još neke od tema kongresnih predavanja i prezentacija koje će biti održane na sajmu su sljedeće: HIFU tehnologija za zatezanje lica, koncept higijene u kozmetičkoj praksi, Boven tretmani za akutne i hronične probleme, od beba do starih osoba, strobing efekti na koži, kako koristiti airbrush u šminkanju, glamorozni smoky eyes sa multihrom pigmentima, imaš pravo živjeti zdravo, novi model poslovanja za firme i fizička lica pod sloganom Živi u Srbiji, a evropski zarađuj, šta je novo u zaštiti fotosenzibilne kože nakon intervencija na licu, savremene metode anti-age nege, frakcionalna radiofrekvencija za zatezanje lica, fibroblast, lifting bez operacije. Raspored predavanja na kongresu kozmetike možete naći na zvaničnom sajtu manifestacije sajemkozmetike.com.